Danas je u prostorijama stranke Demokratske akcije Sandžaka održana preskonferencija na temu stanje Bošnjaka u Srbiji, na kojoj je govorio potpredsjednik ove stranke Bajro Gegić. On je u svom obraćanju ukazao na privilegije Srba na Kosovu u odnosu na Bošnjake u Srbiji. Dakle, država Srbija preko svojih najviših zvaničnika svakodnevno iskazuje brigu za Srbe, odnosno za svoj narod na Kosovu i Metohiji i traži određena prava. Mi to pozdravljamo i ni na koji način ne osporavamo. Međutim, kada mi to isto tražimo i ukazujemo na ova i druga pitanja vezano za Bošnjake u Sandžaku i u Srbiji, budemo optuženi za nacionalizam, separatizam. Gegić je na konferenciji postavio pitanje državi, da li bošnjački narod ima pravo na ravnopravnost. I ja sada, imajući sve to u vidu, postavljam pitanje. Da li Bošnjaci u Sandžaku, odnosno Srbiji, treba da imaju ista prava kao i drugi narodi na ovim prostorima? Da li imamo pravo na ravnopravnost? Zašto država Srbija Bošnjacima osporava ono što traži za Srbe na Kosovu ili bilo gdje drugdje gdje oni žive? Stranka će i dalje ukazivati na sve probleme sa kojima se susreće bošnjački narod, što im život svakodnevno ugrožava, naglasio je Gegić. Mi smo, pored ostalog, stalno insistirali i insistirat ćemo, kao što rekao, da su opšta bezbednost građana i imovine, pravna sigurnost i vladavina prava preduslovi za postizanje iole normalnog stanja na jednom području, regiji ili državi. Međutim, to se ne može postići ako se, pored ostalog, ne obezbijedi proporcionalna zastupljenost pripadnika svih naroda koji žive na tom području. Na pitanje novinara da li su tačna pisanja medija o pregovorima sa Bošnjačkom demokratskom zajednicom Sandžaka o pomirenju i ujedinjenju, gospodin Gegić kaže: ako se pregovara, pregovara se za izbore sa Bošnjačkom nacionalnom vijećem.